Ja bih sada najavio Karmen Ratković, ona je posljednja, njeno je posljednje izlaganje na ovoj konferenciji, ali iz naše perspektive je zapravo prvo. Pre biografskih nekih podataka, rekao bih da je zapravo sama ova konferencija u velikoj meri pokrenuta i inspirisana komunikacijom i razmenom sa Karmen Ratković. Mi smo početkom godine nju pozvali da bude gost Omladinskog centra CK13 da održi seminar alternativnih politika koji bi bio posvećen ekofeminizmu. Međutim, to se nije desilo zbog pandemije, ali mi smo nastavili komunikaciju sa njom i zapravo ta razmena je podstakla i naše dalje zanimanje za etiku brige, pa i ovu konferenciju da se desi. Slično Maji Uzelac, razmišljanje i rad Karmen Ratković su informisani i formirani na temelju dugog boravka i kretanja kroz feminističku teoriju i praksu, kroz umetnost, kroz aktivizam, kroz programe samoedukacije i neformalnih i nekanonskih znanja i umeća, kakav je, na primjer, procesni rad. Uz Maju Uzelac i druge saradnice i saradnike, Karmen Ratković je osnivačica Centra za kulturu mira i nenasilja, u kojem je bila dugogodišnja programska koordinatorka, osnivačica je Centra za ženske studije, gde je pokrenula i predavala kolegijum ekofeminizam i procesni rad, te Centra za mirovne studije, u kojem je predavala kolegijume o mirnom rešavanju i transformaciji sukoba. Verujem da je i ovde umesno da dodam ono što Karmen i sama ističe, da je Maja Uzelac jedna od učiteljica, odnosno jedna od najvažnijih osoba i uzora u životu. Naziv izlaganja Karmen Ratković je Previše etike u etici brižnosti. Draga Karmen, hvala vam što ste sa nama i izvolite. Hvala ti što si me pozvao, jer ja inače ne idem na konferencije, osim ako mi prijatelj. Nekako bih htjela svima reći i o našem neobičnom prijateljstvu. Mi smo se, naime, Borisom ja prvi put ovdje sreli u ovom virtualnom obliku. Znači, se dotičemo već mjesecima i nadam se da ovo učinimo u tom načinu dopisivanju. Isto tako sam sretna što sam ovdje s Hrvojem i Majom, sa svom malom filozofskom obitelji, s ljudima s kojima sam skupa za uništenje u gradu drugim dobrojima. Čak sam malo izbuđena od toga. Nekako ono što mogu najaviti, da ću se zapravo nadovezivati na ovo što su Hrvoj i Maja ispričali, s tima da ću vjerojatno neke stvari ponoviti, ali mi je namjera da ih nekako pojačam, da nekako vidim na koji način se mogu pojedine stvari upotrijebiti u mišljenju, u djelovanju, osobito ovo naše sadašnje okolne situacije. Borisa mi je bio se započeo uvodno u predstavljanju ono što ćemo mi govoriti, sa citatom naših pretekste koji se primarno odnosio na simptom, na pojem simptoma. Ja bih jako htjela sada još možda malo pojačati, proširiti što meni simptom kao alat mišljenja znači i na koji način ću pokušati dohvatiti vaše dane simptome. Ono što je rečeno, ono što je bitno, kad govorimo o samom našem mišljenju, o nečem, kako možemo pratiti danas je u mišljenju pojavni simptom. Simptom sam po sebi se pojavi kada je nešto isučeno, kada dolazi do disbalansa u nekom sustavu. I u ekofeminističkoj epistemologiji o simptoma je bitno da u trenutku kad ekofeministička teorija ukazuje na binarne opozicije u društvu kao dijelove suštinskog problema svake opresije, kada ukazuje na problematičnost naših zapadnih mišljenja aristotelijanske logike, koja onog časa kad imenuje neki fenomen, neki entitet,
u samom mišljenju društvene metode možda i posljedično u djelovanju, kad mi kažemo da je nešto A, onda automatski zbog naravi takvog logičnog mišljenja isključimo sve ono što je ne A. I onda se zapravo događa da se tim isključivanjem događa jedan proces iza našeg mišljenja koji samo našim mišljenjem u jednom trenutku pomuti. Pa ne kažem da pomuti cjelovitu lijepu teoriju i ukazuje na neke nelogičnosti, nedostojnosti, kontradikcije te teorije itd. Tu taj alt mišljenju već nalazimo kod Scheringa. Ono što posebno upozoravaju na Kahn i Žižek, mobilni literaturi itd. Kad je Schering govori o nedjeljivom stavu. Sve smo lijepo upakirali, složili, a onda nešto sitno malo to sve poremo. Kada sama osveštavam sitom kao svoj misao, ja od čega mislim da ću jako koristiti u tome da izađem na kraj s etikom brige na svakom bih situacijom, je upravo stalno pitanje i prepitivanje sebe što sam isključila, što sam ispustila u imenovanju nekoga fenomena. Kada govorimo generalno o društvenim simptomima, ono što je moja zapravo sad početni čvor cijele priče, sam COVID situacija je jedan strašan društveni simptom. Pokušat ću to izvjeti jedan. I prije toga bih ja i sve ovo što su Hrvoje Majanić rekli o etici skrbi, možda malo naglasiti njezin epistemološki domet. Šta se sa etikom skrbi, kad sam ono tako formulirana, kao sintagma, znači, etiks od kraja, u taj što je Makenom bilo, ne, novim se srećem, 80. godina, što se sa etikom skrbi, da tako kažem, paradigmalski, preokrenulo. Što se dogodilo? Osim ovih elemenata za koje smo već čuli, u sadržajnom smislu, epistemološki etika skrbi u odnosu na tradicionalnu etiku, znači onu kanonsku etiku prije nje, bila ona teleološka, bila ona deontološka i tako dalje. Pitamo pitanje što nam je činiti. Tradicionalna etika kaže činim to i to, zbog toga i toga, u skladu s tom i tom. Etika skrbi se dogodila nešto drugo. Ne znam. Značiš kad si u odnosu. Kada se nešto u odnosu i to komunikacijskoj situaciji dovodi, značiš što prenoći. Naravno, ste lako sad pojednostavili, ja ću sad to probati malo. Dakle, ono što se u klasičnoj karmanskoj etici događa, to je sud. Uvijek sudimo o nečemu, odnosno stupnju otklona od neke norme. Etice skrbi ne sudimo. Nego se događa zapravo i na druga stvar, punina samoga doživljaja i pitanje na koji način komuniciramo to, za što smo se djelovali odlučili. Svaka skrb, svaka briga je teška, ne samo zato što je prnjava i smrnjava, govorimo o ekstremnim situacijama, kad brinemo o doista potrebi prilićima, njihove boli, patne, tako da. Zetikom skrbi se dovolj još nešto. To je da mi se čini da već ova, da tako kažem, epistemološka vrijednost na komponente etike skrbi se pojavila još u knjizi Simone Weil 1973. godine. Knjizi koja je kod nas prevedela kao iščekivanje Boga. U knjizi Simone Weil eksplicitno spominje, onako kako je to kod nas prevedeno, pojam brižnosti, kao pražnjenje imaju duše da bi se bilo uzdanjeno. Znači, temeljni uvjet zbog čega je skrb teška, nije ugodna, nije komotna, i zbog čega nam je tako teško i živjeti, zbog čega imamo skjerovat fokus kad bavimo alkohol, ne problemu, je što je sama situacija, odnosna situacija koju imamo, bićem okolan skrbima ili bićem kod skrbi o nama, je
najmjeničnom primanju i davanju jednom segmentu vremena i življenja uvijek zapravo onda ko sebe. Uvijek postoji taj jedan jaki zahtjev da se povučemo, da budemo prisutni. To je najsnažniji moment etički za mene osobno, etici skrbi, upravo to bivanje prisutnim i prisutnom na način da se ispredne u smislu afektivna potreba u nekom segmentu vremena kojim svjedočim egzistenciju druge osobe koje treba moja prisutnost. U tom smislu još jedna jako važna komponenta epistemološke etičke skrbi je opšte Maja posebno naglašavala je afirmacija emocije kao epistemološkog pravda. Znači, što sad zapravo jako vidim u filozofijskoj literaturi, da spomenem samo jednu autoricu koja se sad jako prevodi kao na Smarta Nussbaum, mi se zapravo pokušava izložiti u tradiciji presokratorske filozofije, nadalje, kako se ta ideja o tome da emocije imaju nevjerojatnu epistemološku snagu, može inkorporirati na prvom sam naš korpus mišljenja. Što znači zapravo vratiti se emociji kao spoznajna mati? To znači na neki način učinu sposobnost da se ovaj racionalitet, naša kognitivna moć ugasi, da bi dala prostora da naši emocionalni dovinerni aspekti uopće daje neki znak ili signal za situaciju. No, dogodilo se nešto s etikom skrbi, što mislim da je dio problema o kojem danas pričamo. Etika skrbi od 80. godina, osim što su temeljivo stavljene mnoge ekofeminističke autorice, mnoge feminističke smjere, struje, konvinke i naravno konvinci, ona je ušla u sustav. Mi danas imamo osim tajne etike skrbi, gotovo svim dokumentima koji se tiču socijalnih politika, odnosno politike socijalne zaštite. Skoro da nema dokumenta koje je sadri. I sad tu dolazimo do onoga što si već i košeri najavio s ovim vidjenim ostatkom. Naime, pojmovi, u pojmovima i u riječima je mrak. U onom smislu da je pojam i riječ jedna posuda u kojoj se mogu proizvoljno stavljati značine i istisnuti ishod kao primarna značina. Tako se nama dogodilo da etika skrbi u sustavu socijalne zaštite istisnula mnogo toga. Ja bih sad samo malo se osvrnula na to šta se to dogodilo. Primjer, jedan primjer, to mi je jako važan, jer ja i sama spadam zapravo ono što se službeno zove populacija posebne potrebe, odnosno invaliditetu kao osoba koja neće. I u tom smislu mi je ova cijela priča sa Zoom konferencijom potpuno izazva. Jer nemam blizinu koju mogu prate što pričati, međutim ja sve najboljem redu, zato sam sam jako sretna i potrebna i dani pričam. A na ovo što sam htjela reći, primjer. Etika skrbi se u ovom institucionalnom smislu vezala za hegemonijalne vrijednosti. Na vrlo otvoren način. Jedna od hegemonijalnih vrijednosti kada se radi s osobama s invaliditetom, institucionalno oblikuje, idemo učiniti najviše što možemo da takve osobe budu što samostalne. Da takve osobe mogu živjeti što više moguće bez tuge pomoći skrbi. I ovdje imamo nevjerojatno, zapravo jako skupe programe za ljude sa nemogućnošću samostalnog kretanja. Ne samo u smislu pomagala, nego u smislu
vlastita autonomna prosvjeda. Za nus produkt, da neki tako kažem, kolateralnu štetu toga, imamo cijeli korpus iskustava s time da su se našli u užasu. Kada nakon 30 ili 40 godina života u kojima razvijete odnos, a to je ono što je, što je za etiku skrbi krucijalno, odnos, racije. Kad izgubimo odnos sa skrbi, mi se zapravo i kao bića izgubimo u jednom prostoru samoće i individualnosti. Znači, hegemonijalna vrijednost koju mi sada operiramo je upravo autonomna individua. S tim imamo veliki problema u ovoj situaciji koju ću malo kasnije probati nekako razliku odlično. Znači, sustav apsorbira centralni epitelijum. Tu bih htjela sad malo glasat s jednom drugom digresijom. Koristim ovdje pojam sustava na način na koji ga recimo koristi Ivan Ilić, koji je tebi Krvo je najdraži. I to u knjizi koja je zapravo predivno prevedena, koja je dostupna online na web stranici Boka 45. Amicus Mortis. Mi tu imamo posla sa jednom ključnom karakteristikom sustava, ne samo onom koju imamo preko Warwicka Wienera, preko Gregory Batesona, koji je nevjerojatan način priča o svim mogućim sustavima, živim tehničkim ovim onim. Inače, temeljna suštinska narav sustava njegov usisni karakter. Ako sustav usisava u sebe sve ono što je iza njega, bapače, Ilić ga zove molokom. Mi živimo u sustavima, samo u konkretnom slučaju, institucionalni sustav socijalne skrbi i sustav zdravstvene skrbi. Nevjerojatno je kako usisavaju sintagme poput etike skrbi i pridaju nova značina, odnosno noće pedine nova značina. To nam se dogodilo sad za vrijeme COVID-a i sa ponovom odgovornosti. I na nacionalnoj televiziji, Hrvatske televizije, stalno već danima u gornjem desnom uglu imamo hashtag ostanimo odgovorni. I tako legitimiramo sustav u kojem se zapravo sam zdravstveni sustav pojavljuje kao bitak i kreator našeg života, pojedinačne prostoru politike. Čak prividno prostor politike zamijenjen prostorom arbitrarnosti odluka epidemiološke službe. Tu se makro. I meni zapravo u mišljenju pravi izazov vidjeti kako se sustav može ne odupriti. Ne mislim na to, čak ne mislim na strategiju otvora, nego mislim kako mu smanjiti i oduzeti tu usisnu moć. Mišljenju mi se otvara nekoliko mogućnosti. Ali prije toga bih htjela opet, kažem, digresiju na recimo ono što sam naučila čitati tekstove Gregory Batesona koji uopće nije preveden na naše jezike. Nekde koliko se može, znači, ako bude bila potreba, postat će nikome. Njegova glavna teza je da se problemi i simptomi sustava ne mogu rješavati unutar njega samoga. Znači, sama njegova usisna moć, ukoliko parafraziramo Ilića, je takova da šta god, koja god strategija ulazi u prostor sustava i strategija okvira ili nešto,
očito nevjerojatne svoje načine, čak u ovoj fazi svijeta, automatske načine, bez ljudske intervencije, im se zapravo. Što je moguće? Po Batesonu je moguće neki oblik iskakanja iz sustava. Ono što mi se u ovom trenutku u svih praksi za koje znam, s kojima se suočivam, osobito u situaciji COVID-a, čini iskakanje iz sustava može u praktičnom smislu ići samo ako ne sudjelujemo u sustavu, njihovim praksama. Koliko god je moguće, nije moguće sam. Ja osobno sam isto dijelom u sustavu socijalne skrbi kao invalid, kao nositelj stručnog pomagala, kao neko ko prima invalidsku mirovinu stjecajem okolnosti. Tu invalidsku mirovinu primam u bankovnom, financijskom sustavu. Znači nekim sustavima aktivno i dalje participiram jer još nisam za sada pronašla drugi mogućnost. Ali moja intencija je ta da izađem iz to veće broje. Izašla sam iz akademskog sustava. Ja to samo radi kao ilustracije navodim, ne kao svoju biografiju, nego da ovaj razlijem objasnim. Jer participiranje u sustavima i ovim pokušajima osnivanja etičkih banki, nekorištenje kreditnih kartica, što manje korištenje gadgeta, mobita, društvene mreže, tako dalje, to su sve forme izlaska iz sustava. I sve moguće anarhističke prakse koje možemo sada nabrojati su isto to. Isto prakticiranje nebivanja u nekim sustavima. Da ne kažem prakse autonomnih zona, samoodrživi zajednice i tako dalje. Ono što bi se htjela opet vratiti na Ivču i jedno malo možda misao upozorene sebi prije svega, ovdje svima nama ovdje. Kada se govori o etici skrbi, često ga se upliče u diskurs zaštite. Kaže se da mi kad skrbimo o nekom ko treba našu pomoć, imamo ujedno i zaštitničku. Ne, ne radi se o tom. Radi se o komunikacijskoj situaciji, o slušanju, o osjećaju i to ne racionalitetu, ne verbalnom djelu, nego doslovno prisutnosti toga svjedočenja nečim drugim. Pogotovo kad pričamo o ekstremnim situacijama, kad nas, što je recimo najljepše opisano u jednom pismu koje sam Ivan Ilić, osobito ova knjiga koju sam spomenula, piše svojom kolegici, predstavnici jednog samostana, benediktinskog, što na etika, tradicionalna ili etika skrbi i kažu, što nam je učiniti, da nas prijatelji zamoli da nam pomognu u tome da umre. Da napusti ovaj svijet, dogolova, partner, bilo koja osoba. Tu kad imamo diskurs zaštite i kad imamo uopće tradicionalno etički diskurs, mi pitamo u parametrima toga život vrijedan. U abstrakciju smo, na podnog mislima o tome, život vrijedan. Je li vrijedi ovako ili onako? Od ove prisutnosti o kojom pričamo kao jednom od alata, mogućnosti da budemo u skrbi, u stajanju, osjećan skrbi, upravo osjetiti što je to to biće donosno treba. Neki put nam to možda samo prisutnost, neki put nam to samo da, tučan je. Ne moraš se ostati, ne gledam, tučan je. Da se to možda malo poetično i metaforično. Taj diskurs zaštite je nešto što sustav u sebi ima kao temelj. Osobito sve ove security, sigurnost. Mi smo upali sa COVID situacijom u totalno security, sigurnosnu priču o militarističkom krajnjem putu. Znači sve što se poduzima na političkoj razini govori o
ono što Baja spomenula, znači u segmentu izvršne vlasti ili, ili ovoga namitene struke kao arbitra, on se svi moramo povinovati. Taj diskurs zaštite čini mi se u psihološkom smislu zapravo ono čime sustav najviše usisava. I u svakoj situaciji straha. A mi u situacijama straha neko ponudi da ne štiti, onda on se ja malo bunja osjećam. Međutim, u etici skrbi se ne radi. U etici skrbi se radi o nečem prvo ekstremnim podom u kojini si samog života. Baš je to kao. Zato što da bismo pustili, da bismo zapravo odustali od svog ovog kognitivnog dijela, namanju ruku, moramo se obračunati s vlastitim strahom u smrti. To je ono što Inč posebno znači, kad je riječ o temama bolesti i zdravljenja. Što se to dogodilo u zdravstvenom sustavu da smo s takvim povjerenjem otvorili, ću govorim sad o velikim brojima, znači vas puno jedinki, jedinice, odnosno ljudi, individua, i predao svu moć zdravstvenom sustavu u vezi sa pitanjima našeg osobnog zdravlja tijela. Kako nam je to isklinilo? Što se zapravo dogodilo? Sam zdravstveni sustav, a to posebno Ilić nevjerojatno i raskošno i metaforički erudijski na sve moguće načine. Opisuje tako da je ovo masteritki, ja, što se tiče baš ove COVID situacije, je da se dogodila kvantifikacija, dogodilo se prevođenje emocionalno, čulno, čustveno, racionalno i prirodno. Nešto što se može prikazati u brojčanom formatu ili nešto što se može prikazati u formatu koji se pomoću apstraktnih sustava može kontrolirati. Znači, kada govorimo o simptomima u postojećem suvremenom zdravstvenom sustavu, te simptomi se nama samima predočuju u formatima brojeva našeg tlaka, raznih snimaka, pluća i sl. I na kraju krajeva naš odnos sa liječnikom, koji čak više nije u onom tradicionalnom smislu od osobe liječnika, nego administrativac koji nam prevodi nalaze, dijagnostiku, nama rezumni termin. A sam Ilić, recimo, kad govori o toj povijesti liječničkog zvanja, kaže, čekajte malo, još u 16. i 17. stoljeću je liječnikova uloga sastojala gotovo isključivo u tome da me sluša satima, kao tome šta mu imamo reći, o svom čunim se da se ima. To mi danas nema. Opusti sva moć zdravstvenog sustava, ta kvantifikacija. I zato kažem da nam je COVID situacija strašan simptom. Opusti sva moć se možda najviše vidi u tome da se skoro cjelokupno komuniciranje eksperata sa javnošću, sa ljudima, povodom pandemije, dogodila, samo licitiranjem s brojima. Oko nas ima zakočenih, nezakočenih, živih, mrtvih, verifikatora. Mi ne vidimo pojedinačne priče, a tu i tamo se javi neko na društvenim mrežama sa svojim simptomima, ko pisuje, kaže ljudi, aha, većina ljudi ima te simptome. Primjerice, to je sa stirom i moja osobna priča, jer sam ja sad u fazi jednog jako teško odnosa sa vlastitom manom u smislu očekivanja i za javnosti i skrbi koliko puno ne tako dalje. A to je što se čak i u javnosti u medijima kao najranjiviji dio populacije prikazuju starije osobe u staričkom domu. U svim zapadnim evropskim, dakle u svim društvima, vijest je, aha, provodila virus u staj staričkom domu. No što mene zunjiva u svim tim vijestima, postoje li priča, naravno,
ono što je sad bitno. I simptom staračkih domova unutar pandemije ima cijelu svoju prethodnu. Uopće starački dom kao koncept skrbi o starim osobama. I tu imamo cijelu jednu težinu, jednu prethodnu. Meni je zanimljivo bio učuću da li netko od obitelji koji imaju stariji ljudi u staračkim domovima za vrijeme COVID-a, kad ih se ne može posjećivati nešto, nikoga uzeo u sebi napravo. Zdaj nam je da se to ne događa. Ne događa se još uvijek onaj povratak natrag u smislu skrbi o tome biću. Ako ga ne mogu posjetiti, mogu ga možda kidnati ga, odvesti. To je samo kao ova diskretna stvar. Što se tiče situacije, COVID situacije, općenito. O tome pričali Betisa, mi nič. Mi isto jedan jako snažan. Kada, ovo u vezi sa mjerama, kada u sustav uđe inovacija, u smislu promjena ponašanja partikula u sustavu. Naravno, moramo se koristiti tim tehničkim terminima, da bismo to pristupili. Jako je teško vraćati sustav natrag. U rečima, ono što mi jako strah, što mislim da je već na njem, da nam nema povratka s tome, ne u smislu nekakvog pesimizma, nego baš u smislu tome da stvarno pomoću alata simptoma vidimo što je isključeno, što je isključeno. Znači, ove epidemiološke mjere, lokalnog ili općeg karaktera svejedna, su sada ugrađene u sustav. Svugdje se naglašava da su oni privremeni. Kad ovo sve prođe, da ćemo se vratiti ono što je prekrasna sintagma svakog sustava u stanje normalnosti, u stanje stabilnosti. Bojim se da ne, jer i Bejce s tom Ilić naglašavaju da nema to, ne? Sustavi su toliko tromi da treba višestruko više energije da se vrati. Ali ja čak osobno i ne mislim da je to loše. Evo zašto. Meni osobno ovi situacije u mom osobnom svakodnevnom životu nije ništa promijenio. Doslovno ništa. Zašto? Zato što nisam u sustavu rada. Nisam u sustavu tržišta. Ja sam malo, kako bih rekla, ono što mi zovemo, koji se služimo pojmom simptoma, pojačavan simptom, zato tako radikalno sada mogu. I zapravo imam i dalje svoju ugodu i svoju mjeru. Oni sustavi koji su zakočeni COVID-om ekstremno, kao sustav obrazovanja, sustav zdravstva, sve ono što pričamo, su izgubili elasticitet, tako tehnički kažem. Ono što je moje veliko ključno pitanje, što je to što se dogodilo? Drugi element, koji mislim da ovdje je strašan simptom, a to je što je i u društvu kojemu je hegemonalni subjekt autonomni pojedinac ili pojedinka, to je te vrijednost, to je ideal. A ekonomska autonomija, zdravstvena, u tom smislu mogućnosti participiranja u tom sustavu. Dovodilo se razdvajanje. A sad tu imamo tu pravu simptomatsku situaciju. I onako smo jake, snažne individue, sad smo još više razdvajani. Nemamo mogućnost izbora spajanja, barem ne u javnom društvu, znate. To je sad taj jedan paradoks, jer ja tam što mislim da je šansa na to vremena. Da se zapravo možda to iskustvo te razdvojenosti poremeti, tu hegemonalnu vrijednost autonomno pojedinca i pojedinke i vrati nas u stanje društvenosti, odnosno
zajednice. A ono što mislim da kao nisam ja preostajuć ovdje, i uopće kad govorimo, recimo, mislim da ću s tim završiti, ali mi je jako bitno da kažem, kada govorimo, ok, što možemo i kako možemo uopće prenositi naš doživljaj, naše emocije i kako možemo koristiti dalje emocije i čunost kao spodne. Ja mislim da se to otvara prostor za afirmaciju literature, umjetnosti, kao također nevjerojatni spoznajni alata koji se sada u doba snažne digitalizacije živimo. Zašto? Zato što kad želimo i poželimo izaći iz jednog misalnog sustava i preći u drugi, mi to ne možemo napraviti samo tako, a da nemamo metaforu kao mozgu. A nemamo zapravo neku iskriznuće staroga sustava. On se ne može događati racionalno. On se može događati samo sa jednim slikama, prizorima, spoilerom, literaturom i sl. Pogotovo mi se to čini kao jedan element na koji imamo šansu sa našim obrazovnim sustavom. A vidjet ćemo, kažem, vidjet ćemo. Ja bih s tim nekako i završila, pa da možda rasprava otvorimo.